Na sednica opštine koju će finansirati vlada Kosova održana je u istoj sali koju koristi i odbornici skupštine koju finansira vlada Srbije. Tako se nametnuo prvi izazov koja će uprava koristiti postojeću zgradu. Bratislav Nikolić, izabrani predsjednik opštine Štrpce na kosovskim izborima, će, kako kaže, pružiti mogućnost saradnje opštini koju finansira Beograd. Moram da kažem da u ovom trenutku radimo na rešenju tog problema koji imamo sa paralelnim strukturama koje se nalaze u ovoj opštini. I Srpska i Kosovska opština su u ovom trenutku važne za građane opštine Štrpce i za svako ko misli za boljitak ljudi ovde i svaka pomoć je dobro došla. Na čelu druge lokalne samouprave u Štrpcu je Zvonko Mihajlović, koji kaže da je sa predstavnicima nove vlasti već imao kontakt. Dakle, mi smo sa njima imali jedan kontakt. Oni su došli kod nas i rekli da je nastupila neka nova realnost o kojoj vi govorite i da smo mi obavezi da napustimo prostorije u ovoj zgradi. A opet sa druge strane, činjenica da je u zgradu gradila Republika Srbije, da je ova zgrada vlasništvo Republike Srbije i da u njoj nesmetano treba da rade organi Republike Srbije koji su izabrani na izborima. I ako će se nešto formirati na prostoru opštine Štrpce, a to će nešto biti formirano putem sile i represalija, ne znam kome to treba i ne znam gde će to dovesti. Nikolić dodaje da nema nameru niti mandata da gasi institucije koje finansira Beograd, već da očekuje pomirenje. Očekujemo dobru saradnju i mi ćemo pružiti ruku pomirenja i nadamo se da ćemo u narednom periodu imati više konkretnih sastanaka s njim. Mihajlovića smo pitali šta će odgovoriti Nikoliću ako mu ponudi saradnju. Šta će da odgovorim? Sačekajmo da dođe pa ćemo vidjeti. Nova skupština opštine u Štrpcu je multietnička. Predsjednik skupštine je Dejan Mrđinac, funkcioner Samostalne liberalne stranke, dok je za potpredsjednika izabran Hamdi Aliju iz Demokratske partije Kosova. Aliju smatra da Srbi u Štrpcu ne trebaju da imaju dve lokalne uprave. Ne postoje razlog više zašto predsjednik opštine je Srbin, predsjednik skupštine je Srbin. Zašto da rade te paralelne strukture? Treba to da se rasformiraju. U Štrpcu živi oko 15.000 stanovnika. Srbi su u većini. Korišćenje zgrade opštine je prvi izazov za koji će možda biti i potrebna reč Beograda. I to vrlo brzo.